sve su saobraćajnice prohodne, svi prilazi gradu su prohodni, u pešačkim zonama su napravljene pešačke staze od strane radnika javne higijene. Danas, konkretno u ovoj smeni, će se završavati ulice 3. i 4. prioriteta na Durlanu, Pantelejju, noći se Rađena Donja Vrežina i ulice oko Knjaževačke. Rađena su ulice u Brdu, Kavač Brdu, počelo od Delijskog visa pa sve do Bubnja i nastavlja se sa ulicama brdskog karaktera i u toku dana. Nadamo se da će ovakva situacija povoljno ostati i danas i sutra, dok se u ponedjeljak ponovo očekuju snežne padavine, nadamo se ne tako velikog intenziteta, a cilj je da do ponedjeljka, do početka tih novih padavina, raščistimo sve ulice u gradu.